U Kancelariji za mlade opštine Stara Pazova u julu je počela realizacija projekta Mogu i drugačije. Socioedukativni rad sa adolescentima u svrhu učenja kontrole besa, koji je podržalo Ministarstvo omladine i sporta. Istraživanja pokazuju da je velika potreba za psihološkim savjetovalištima ove starosne grupe. Projekat je specifičan, bavi se pre svega bezbedonosnom kulturom mladih u najširem smislu, a specifično je to što se bavi zdravljem mladih, to je mentalnim zdravljem mladih. Vidi se po nekim ponašanjima da vrlo lako se iznerviraju, vrlo lako ih izbace neke sitnice iz koloseka, tako da na osnovu tih podataka zaključujemo da ima potrebe za ovakvom vrstom projekta. Do kraja avgusta u toku su promotivne aktivnosti kako bi se šira javnost upoznala sa značajem prevencije besa kod omladine, a radionice i individualni rad će početi u septembru. U realizaciji će pored Kancelarije za mlade učestvovati stručni saradnici Centra za socijalni rad i Srednje tehničke škole u Staroj Pazovi, koja je partner u projektu rađenom na osnovu istraživanja u ovoj obrazovnoj ustanovi i namenjen je njenim učenicima. Broj učesnika nije ograničen, a zainteresovani će moći od 1. septembra da se prijave školskom sociologu ili pedagogu. Projekat se realizuje u saradnji sa sociologom Zoricom Kešelj i psihologom iz Centra za socijalni rad Gordanom Jovančević. One su stručni saradnici na ovom projektu. Također tu je i pedagog tehničke škole, s obzirom da nam je tehnička škola i partner na ovom projektu, i ja ispred Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova. U pitanju je jedinstven projekat u Srbiji i četvrti u nizu od 2014. godine koji su vezani za mentalno zdravlje mladih.